Sutra ujutro pretežno vedro sa malo oblaka i hladno sa slabim mrazom, jedino na jugu malo toplije. Tokom dana pretežno oblačno uz kraće sunčane periode i suvo uz povećanje oblačnosti koja dolazi sa zapada. Vjetar slab promjenljivih smjerova. Temperatura vazduha danas se kretala od 2 do 9 stepeni, dok će sutra biti od 2 do 8. U ponedjeljak ujutro potpuno oblačno i toplije nego prethodnog jutra. Tokom dana oblačno i tmurno uz pad temperature poslije podne, a tokom večeri i noći sa padavinama. Jutarnja temperatura od 2 do 5, dnevna od 4 do 8 stepeni. U utorak ujutro oblačno i hladno sa susnežicom i snijegom. Intenzivnije na planinama, na jugu Hercegovine sa kišom. Tokom dana oblačno uz prestanak padavina. Jutarnja temperatura od minus 2 do 2, a dnevna od 0 do 5 stepeni. U srijedu ujutro umjereno do pretežno oblačno i hladno sa jačim mrazom na planinama, na sjeveroistoku vedro. Tokom dana promjenljivo oblačno, a krajem dana i uveče povećanje oblačnosti. Jutarnja temperatura od minus 3 do 0, dnevna od 0 do 4 stepena Celzijusovih.